Podsticanje inventivnosti i kreativnosti u industriji jedini su put za poboljšanje privrednog ambijenta u globalnoj tržišnoj utakmici, koji mora da se zasniva na ekonomiji znanja i gdje će mladi stručnjaci dobiti šansu da ovoj zemlji pruže proizvode i usluge koji će biti konkurentni i van granica Srbije. Mi pokušavamo da isprovociramo privredu, privrednike da se druže sa nama, da sarađuju sa nama, da možemo da im pomognemo sa onim što znamo, umemo, ono što ne znamo, mi znamo ko zna, da im ponudimo da prosto krenu sa mrtve tačke. Na 6. konferenciji konkurentnosti i održivi razvoj razmatrane su teme iz privrede, energetike, poljoprivrede i obrazovanja u okviru 3 panela. Zahvaljujući izuzetnim poslovnim rezultatima i politici stvaranja brenda, dodeljena su i 3 sertifikata lider konkurentnosti. Dobili su ga kompanija VTL iz oblasti trgovine, koja se uspešno nosi sa nelojalnom konkurencijom i sivom trgovinom, zatim inženjerka Smiljana Stojanović, čiji su proizvodi od recikliranih guma dospeli i do Bostona u Sjedinjenim Državama, kao i udruženje Futoški kupus za brend koji će mnogo značiti certifikovanim proizvođačima svežeg i kiselog kupusa. Zato što je to jedno priznanje koje njihov rad dovodi na malo viši nivo, da bi bili prepoznati na tržištu, da bi bili prepoznati od institucija, da su oni ti koji mogu da apliciraju na raznorazne konkurse i da su oni ti koji će imati protekciju i pozitivnu diskriminaciju u tom pogledu. Da bi se postigla veća konkurentnost, ali vodeći računa o prirodnim resursima, uz povezivanje nauke i privrede, pokrajinska vlada opredelit će dodatna sredstva kao podsticaj kreativnoj industriji. Videli ste da je rezultat zajedničke sednice dve vlade, da smo dobili neka dodatna sredstva za razvoj industrijskih zona i za neke nove programe, dakle start-up, spin-off. Ja mislim da već u prvoj polovini godine možemo da sprovedemo konkurse i da počnu da se i mere konkretni rezultati na terenu. Takvi stručni i multidisciplinarni skupovi prvenstveno se organizuju s ciljem da se otklone prepreke za ubrzani ekonomski i održivi razvoj Srbije i kako bi se pomoglo njenom boljem pozicioniranju na globalnoj listi konkurentnosti.